Dragi učenici, dobrodošli u video lekcije iz matematike za treći razred srednje škole. Ovo je treća lekcija u kojoj ćemo se baviti elipsom. U ovoj ćemo lekciji elipsu povezati s drugim matematičkim objektima. Primjer 1. Fokus i tjemena elipse su vrhovi romba površine 120 kvadratnih centimetara. Jedna dijagonala je za 14 cm kraća od druge. Ako je veća dijagonala romba mala os elipse, odredi jednadžbu elipse. Prisjetimo se kako se računa površina romba. Trebaju nam dijagonale, recimo da su dijagonale D i F. Površina je onda umnožak tih dijagonala kroz 2. Kod nas je jedna dijagonala 14 cm kraća od druge, recimo da je to ova F, znači za 14 manje od D. I uvrstili smo 120 je površina. Ovo je kvadratna jednadžba, malo ćemo ju dotjerati. I kad se napiše u općem obliku, dobijemo d kvadrat minus 14d minus 240 jednako 0. I sada možete riješiti sami pomoću formule. Jedno rješenje je 24, drugo je minus 10. Negativno rješenje naravno ćemo odbaciti. Za 24, ako je jedna dijagonala 24, druga je znači 14 manja, to je 10. Znači dobijemo ovako otprilike izgleda. Znači što je zapravo nama dijagonala? Duža dijagonala je na maloj osi, to je 2b, 24. A manja dijagonala je fokus, od fokusa f1 do f2, to je 2e. I sad dobijemo znači da je b 12, e je 5. Treba nam još samo velika polos a, znači pomoću formule a kvadrat je e kvadrat plus b kvadrat i dobijemo da je a 13. Jednadžba znači glasi x kvadrat kroz 169 plus y kvadrat kroz 144 jednako je 1. Zadatak 1. Fokus i tjemena elipse su vrhovi kvadrata površine 90 kvadratnih centimetara. Odredi jednadžbu te elipse. Pokušajte riješiti sami. Rješenje glasi x na kvadrat kroz 90 plus y kvadrat kroz 45 jednako 1. Primjer 2. Točka T pripada elipsi x na kvadrat kroz 20 plus y na kvadrat kroz 8 jednako 1, a trokut čiji su vrhovi fokusi elipse i točka T pravokutan je s pravim kutom u vrhu T. Kolika je površina trokuta? Riješit ćemo ovaj zadatak na više načina. Ovo će biti prvi, skiciramo. Znači, dužina f1, f2 je hipotenuza i kod točke T je pravi kut. Prisjetit ćemo se jednog poučka kojeg znate još iz osnovne škole. Poučak o obudnom i središnjem kutu. Nacrtat ćemo kružnicu sa središtem u točki S i na njoj ćemo označiti tri točke A, B, C. Znači, pri vrhu S je središnji kut, a s vrhom C obodni. Zanima nas veza između ta dva kuta. Pa vidimo, pišu veličine, mjere kutova, pa vidimo da je dvostruko veći središnji nad istim lukom. Obodni nad istim lukom je uvijek isti. Stavit ćemo sada točku B tako da dobijemo promjer ove kružnice, pa je središnji 180 stupnjeva. Tada je obodni 90. To je Thalesov poučak o obodnom kutu. Znači svaki trokut nad promjerom kružnice je pravokutan. Znači treba nam kružnica čiji je promjer dužina f1, f2. I onda tražena točka je presjek te kružnice i elipse. Zanima nas znači površina tog trokuta. Kako ćemo dobiti tu površinu? Pa hipotenuza je 2e. To je osnovica, a visina trokuta je onda visina te točke, to je y. I onda ćemo dobiti površina e puta y. Znači treba nam e. Elipsa glasila x kvadrat kroz 20 plus y kvadrat kroz 8 je jednako 1. I iz toga pročitamo da je a na kvadrat je 20, b na kvadrat 8, odnosno e na kvadrat je 12. Znači e je 2 korijena iz 3. Treba nam znači kružnica sa središtem u ishodištu polumjera E.
Ovo je elipsa, a ovo je kružnica. Sjetite se kako izgleda centralna kružnica. Ovo je sustav kojeg ćemo jednostavno riješiti. Da vidimo, pomnožimo sa 40 i sad ćemo nekakvu substituciju, znači umjesto y na kvadrat, recimo uvrstimo 12 manje x na kvadrat. Nakon sređivanja 3x kvadrat je 20. Znači x je, kad se racionalizira nazivnik, 2 korijena iz 15 kroz 3 ili decimalno 2,58. Y na kvadrat je 16 trećina, uvrsti se znači u jednadžbu x na kvadrat plus y na kvadrat je 12 i dobijemo y. Znači za površinu nam treba zapravo samo y, x nismo ni trebali računati i uvrstit ćemo. Površina je znači e je 2 korijena iz 3, y je 4 kroz korijen iz 3 u ovom prvom obliku, još nam se lijepo i pokrati. Površina ovog trokuta je 8. Riješimo ovaj isti primjer na drugi način. Pa prisjetite se malo, radili ste ove godine vektore. I tamo ste spominjali kut. Kut između vektora se može lako izračunati pomoću skalarnog umnoška. Znači formula je kosinus fi je umnožak, skalarni umnožak vektora kroz duljina vektora a, duljina vektora b. Znači, ako su vektori okomiti, onda je kosinus je nula, pa je skalarni umnožak jednak nuli. Evo, to ćemo mi zapravo tražiti, da skalarni umnožak vektora tf1 i tf2 bude jednak nuli. Mogli smo i obrnuto, znači f1t i f2t, pa isto bismo dobili. Znači, skalarni umnožak mora biti jednak nuli. Zapišemo koordinate točaka i prisjetimo se kako se računaju komponente vektora, znači što ide uz i, što ide uz j. Pa oduzimamo apsisa krajnje točke minus apsisa početne točke, to ide uz i. Isto tako sa ordinatama, to ide uz j. Isto tako da napišemo za tf2. I skalarni umnožak se računa po ovoj formuli. Znači, kada to primijenimo na ova dva vektora, dobijemo ovu jednadžbu. Iz prve zagrade možemo izlučiti minus, isto tako možemo iz druge, znači minus puta minus će dati plus, pa dobijemo ovakvu jednadžbu. Promijenili smo malo i redoslijed da ljepše izgleda. I ove dvije zagrade možemo napisati kao razliku kvadrata, x na kvadrat manje 12 plus y na kvadrat je jednako 0. Ako napišete u ovom obliku, prepoznat ćete da je to ništa drugo nego jednadžba kružnice sa centrom u ishodištu, polumjera korijen iz 12, odnosno 2 korijena iz 3. Znači imamo elipsu i imamo tu kružnicu i opet riješimo sustav. Rješenja su nam već poznato od prije i površina je znači 8. Kada se spomene pravokutni trokut, većina vas vjerojatno pomisli na Pitagorin poučak, pa ćemo tako riješiti na treći način. Nacrtajmo opet skicu. Sa R1 i R2 smo označili katete pravokutnog trokuta, 2e je hipotenuza. Ovo su nam koordinate. Znači, ovaj trokut će biti pravokutan ako za njega vrijedi Pitagorin poučak, to jest ako vrijedi r1 na kvadrat plus r2 na kvadrat jednako je 2e na kvadrat. I sad ćemo izračunati koliko je r1, odnosno izraziti preko x, y i r2 u daljnost točaka u ravnini i uvrstimo u Pitagorin poučak. Znači, korijeni nestaju. Kvadriramo ove binome i kada malo dotjeramo, e na kvadrat je 12, pa je desna strana 48. Dokidaju se ovi članovi gdje je korijen iz 3 i dobijemo 2x na kvadrat plus 2y na kvadrat je 24, odnosno x na kvadrat plus y na kvadrat jednako je 12.
Znači, opet jednadžba kružnice sa središtem u ishodištu i polumjera 2 korijena iz 3. Riješimo sustav, znači, kružnica i elipsa i dobijemo rješenja. Evo, znači, riješili smo na 3 načina. Možda ćete vi smisliti još neki. Vidite kako je lijepo kad se isti zadatak može riješiti na više načina i na kraju dobijete isto rješenje. Primjer 3. U elipsu x na kvadrat plus 2y na kvadrat jednako 8 upisan je jednakostraničan trokut s jednim vrhom na maloj osi. Koliki je opseg tog trokuta? Zapišemo jednadžbu. Nije segmentni oblik, pa ćemo podijeliti s 8 i vidimo a na kvadrat je 8, b na kvadrat 4, a je 2 korijena iz 2, b je 2. Možemo zapisati vrh d, 0,2, neka je to vrh trokuta, jednakostraničnog trokuta i onda skica izgleda ovako. Druga dva vrha smo označili c i f. Recimo da je vrh f x, y. Pa ako je x apsisa točke f, onda znači x je tu i na drugu stranu, onda je stranica ef 2x. Prisjetimo se sada formule za visinu jednakostraničnog trokuta. Znači ako je a duljina stranice, a b visina, v a korijena iz 3 kroz 2. Znači a je ovdje stranica trokuta, a ne velika polos. Što je kod nas visina? Visina je razlika između ordinata d i f. Znači, to je kod nas 2 manje y, a osnovica, odnosno duljina stranice, je 2x. I sada ćemo to uvrstiti u ovu formulu i dobijemo 2 manje y, jednako je x korijena iz 3. Znači, imamo sustav x kvadrat plus 2y na kvadrat je 8, i jednadžba 2 manje y je x korijena iz 3. Možemo iz druge jednadžbe izraziti y i uvrstiti u prvu. Evo, možete zaustaviti video pa sami kvadrirati i dotjerati ovu jednadžbu. Ako ste sve dobro kvadrirali i sredili, dobili ste jednadžbu 7x kvadrat manje 8x korijena iz 3 je 0. Znači, prikraćena jednadžba. Kvadratna jednadžba u kojem je slobodni član 0, jedno rješenje je znači 0, a drugo je 8 korijena iz 3 kroz 7. X ne može biti 0, to bi značilo da je vrh trokuta u točki D, to odbacujemo. Znači samo ovo drugo rješenje. Koliki je opseg tog trokuta? Stranica je bila 2x, pa je opseg 6x, 3 puta više. I kada uvrstimo, dobijemo opseg trokuta, je 48 korijena iz 3 kroz 7. Primjer 4. Odredi točku elipse x na kvadrat kroz 16 plus y na kvadrat kroz 12 jednako 1, koja je od lijevog fokusa udaljena za 5. Znači, zapišemo jednadžbu. Treba nam fokus, odnosno treba nam e. E na kvadrat je 16 manje 12. Znači, e je 2. Fokus je minus 2, 0. I sada razmišljamo, ako je točka udaljena od fokusa za 5, onda se ona nalazi na kružnici sa središtem u F1, polumjera 5. Zapišemo jednadžbu te kružnice. X plus 2 na kvadrat plus y na kvadrat jednako je 25. Znači, imamo jednadžbu kružnice i jednadžbu elipse. Opet rješavamo sustav. Možda iz druge jednadžbe da izrazimo y na kvadrat, pa ćemo ga uvrstiti u jednadžbu kružnice. I sada kad to uvrstimo i dotjeramo, znači dobijemo jednadžbu. Možete zaustaviti video pa sami dotjerati jednadžbu do općeg oblika. Ako ste sve dobro sredili, znači dobili ste x kvadrat plus 16x manje 36 jednako 0. Zgodno je recimo zapisati u ovom obliku. Ne morate uvijek po formuli. Znači jedno rješenje je 2, a drugo je minus 18. Broj 2, ako je apsisa 2,
točka će biti na kružnici, međutim ovaj minus 18 je previše predaleko. Vidimo da je točka koja je najviše lijevo je vrh A, a to je minus 4, 0. Znači, uzmemo samo da je x jednako 2. Znači, x je 2 i sad ćemo izračunati y. Uvrstit ćemo taj x2 u desnu jednadžbu, dobijemo y na kvadrat je 9. Znači, kada korijenimo, dobijemo plus minus 3. Dvije su znači točke rješenja ovog zadatka, 2, 3 i 2, minus 3. Možemo malo i skicirati da vidimo gdje se one nalaze. Dragi učenici, ako želite dodatne zadatke, možete ih naći na ovoj poveznici. Nadam se da će vam ova video lekcija pomoći u rješavanju zadataka iz vaših udžbenika. Do sljedeće video lekcije, doviđenja!